Članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić i Šefik Džafirović prisustvovat će u subotu danu visokih zvanica u okviru vježbe oružanih snaga BiH i Sjedinjenih Američkih Država Brzi odgovor 21 na poligonu oružanih snaga BiH na Manjači. U okviru vježbe bit će prikazan dio zajedničkih operativnih sposobnosti oružanih snaga dvije zemlje na terenu uz elemente podrške iz vazduha, saopšteno iz predsjedništva Bosne i Hercegovine. Da li će vježbi prisustvovati i predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik, koji je ranije negirao mogućnost dolaska NATO snaga na Manjaču, nije poznato. Američki ambasador u Bosni i Hercegovini Erik Nelson je tokom posjete Banja Luci izrazio očekivanja da će danu visokih zvanica prisustvovati svi članovi predsjedništva BiH. Vježba je veoma značajna pošto obuhvata najveći broj pripadnika američkih snaga od okončanja misije EUFOR-a u Bosni i Hercegovini i veoma je važna prilika za obuku kako američkih vojnika, tako i pripadnika oružanih snaga BiH. Ujedno to je i demonstracija posvećenosti Sjedinjenih Američkih Država miru i stabilnosti u Bosni i Hercegovini, dodao Nelson, izražavajući očekivanja da će vježbi prisustvovati članovi predsjedništva BiH, što je po njemu izvanredna prilika da se pokaže koliko je značajno međusobno partnerstvo. Inače, prvih 5 dana vježbe Brzi odgovor 21, koja se održava na poligonima Manjača, Glamoč i Dubrova kod Tuzle, je protekla prema planiranim aktivnostima, a tempo izvršenja zajedničkog uvježbavanja nije narušen uprkos loših vremenskih prilika, saopšteno je iz Ministarstva obrane Bosne i Hercegovine. Za Glas Amerike iz Banja Luke, Dragan Stegić.